الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. U našem zadnjem predavanju stali smo kod pitanja propisa prevođenja Kur'ana na druge jezike. Prevođenje Kur'ana na druge jezike. Arapski jezik ima svoje brojne posebnosti, a i nemoguće je arapski jezik prenijeti na bilo koji drugi jezik u njegovom originalnom značenju. Stoga je zabranjeno prijevod Kur'ana na bilo koji drugi jezik smatrati originalnim svetim tekstom. Jer se Kur'an koji je objavljen na arapskom jeziku smatra originalnom Božjom riječju. U protivnom se radi o prijevodu značenja. Pokušaju znači da se približi originalno značenje na nekom od drugih jezika. Kaže Ebu Husein bin Faris, nijedan prevodilac nije u mogućnosti da originalni kuranski tekst doslovno prevede na neki od strani jezika. Jer širina značenja kojom se odlikuje arapski jezik prevazilazi sve ostale jezike. Zato što idealan poredak riječi u ajetima, nenadmašiv stil izražavanja i upotreba preciznih, određenih i nezamjenjivih sinonima i izraza čine kuranske ajete savršenim. Doslovan prijevod Kur'ana je i nemoguć iz razloga što se određene riječi ne mogu prevesti s arapskog jezika osim u nekakvoj opisnoj formi. Budući da u drugim jezicima nema tačno odgovarajući termina koji aludiraju na željeno značenje, a koje je upotrebljen ili koji je upotrebljen dotični termin jeli, u originalnom arapskom tekstu. Kada je riječ o opisnom prevođenju, odnosno o približavanju značenja ajeta onima koji ga čitaju, a koji ili ne razumiju arapski jezik, u tome nema zapreke, jer se ne radi o prenošenju originalnog kuranskog značenja, nego se radi se o prenošenju značenja kuranskog na druge jezike. A ne radi se znači o doslovnom prevodu ajeta. I ova vrsta prevođenja mogli bismo kazati da ona znači u stvari jedan vid sažetog tefsira Kur'ana. Vid sažetog tefsira. Pa kako je dozvoljeno tokom predavanja prevesti neki od kuranskih ajeta, da se ljudima približi značenje i da shvate i razumiju šta se želi kazati. I da bi ljudi shvatili Allahove naredbe i njegove zabrane i tako dalje, dozvoljeno je isto tako i prevesti dio Kur'ana ili cijeli Kur'an na drugi jezik da ljudi mogu razumjeti njegovo značenje. Poznati islamski učenjak Ibn Battal kaže, Allahov poslanik sa osvijem kaže poslan svim ljudima, i Arapima i nearapima. Objava je spuštena poslaniku sa osvijem na arapskom jeziku i on ju je, kaže, dostavljao Arapima, a dostavljali su i Kur'an, znači, i ne Arapima na njihove jezike. U protivnom, kako će ljudi shvatiti, kako će razumjeti poruku Kur'ana, naredbe koje su došle u Kur'anu i zabrane. Kaže šehol Islam, rahimehullahu ta'ala, dozvoljeno je prevesti Kur'an i hadise na druge jezike s ciljem pojašnjavanja njihovih značenja. A Imam Ibn Hajar, rahimehullahu ta'ala, kaže ko bude htio ući
u vjeru ili je već prihvatio islam, pa mu bude proučeno nešto iz Kur'ana, kaže, nema smetje da mu se to prevede, da čovjek shvati i da razumije poruke Kur'ana, da se nakon toga više ne bi mogao pravdati neznanjem. Da se nakon toga više ne može pravdati neznanjem. Pa je lijepo prevesti Kur'an na druge jezike, da bi ljudi mogli shvatiti, razumjeti, znači, njegova značenja i da bi mogli raditi prema kur'anskim načelima, ali se neće prevod Kur'ana neće se smatrati originalnim arapskim tekstom, niti će se smatrati muđizom. Muđiza je ono što je došlo na arapskom jeziku. To je originalni tekst. Stoga kada imamo prevod Kur'ana, jel tako, samo kazali smo, to se ne tretira, jel tako, originalnim Kur'anom, pa se može uzmeti bez abdesta, o čemu smo, prethodno više govorili. Pa je pohvalno, znači, prevoditi Kur'an na druge jezike. Naravno, treba paziti i treba voditi računa da prevodioci ili da prevodioc bude osposobljen u smislu i arapskog i maternjeg jezika na koji prevodi Kur'an, tako da bi se tačno prevelo i da bi se značenje, znači, u potpunosti približilo čitateljima. Imamo pitanje doticanje mushafa nakon uzetog tejemuma. Uzvišeni Allah azzawajalla je vjernicima propisao tejemum kao zamjenu za šerijatsko čišćenje. I to je jedna od odlika din islama, od odlika šerijata. Lahkoća i jednostavnost. Pa je tejemum dozvoljeno uzeti u nekoliko situacija. A tejemum je dozvoljeno uzeti kad nema vode. I dozvoljeno je uzeti kada ima voda, ali postoji zapreka za korištenje tejemuma. Kao bolest. Dozvoljeno uzeti tejemum ako čovjek ima određenu količinu vode, ali mu je dovoljna za piće. Kao što je nekad davno bilo s putnicima. I dozvoljeno mu uzeti tejemum ako ima voda negdje u blizini, ali joj ne može prići. Ako priđe, izlaže sebe opasnosti, kao što je bilo u ratovima nekada. Ili kažu učenjaci, navode da pored bunara imaju zvijeri. Pa je čovjeku dozvoljeno da uzme žnacči i u tim situacijama tejemum. Pa je tejemum, znači, zamjena za šerijatsko čišćenje, a to je abdest. Zamjena, znači, za abdest. Pa ako je dozvoljeno tejemumom obaviti namaz u opravdanim situacijama, onda je bez sumnje dozvoljeno i uzeti tejemum i koristiti, jel tako, i doticati mushaf. A uzvišeni Allah azzawajalla u Kur'anu, jel tako, propisao je tejemum. Imamo hadis Imrana ibn Husajna radijallahu ta'ala anhu, u kome se navodi da je rekao u vezi s putovanjem, naveo je, znači, hadis kome spominje da je putovao s poslanikom Salasanem, pa je rekao nakon toga, ili između ostalo kaže, nije nakon toga dugo putovao, a onda je odsjeo i zatražio vodu za abdest. Uzeo je abdest i proučio je, bio je proučen nezani, pa je predvodio ljudima namaz. Pa je nakon namaza uočio čovjeka koji sjedi negdje u blizini, pa ga upita, zašto nisi klanjao s ovim ljudima? Kaže Allahov poslanik, kaže, odžunupio sam se, a nemam vode. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, upotrijebi čistu zemlju, ona ti je dovoljna. Upotrijebi čistu zemlju za tejemum, ona ti je dovoljna. Pa je to velika, znači, olakšica u pogledu, jel tako, čišćenja, kada čovjek nije u stanju, u mogućnosti, nema vode i slično tome. A nema sumnje da je obaveza uzimanja abdesta za doticanje mushafa manja, iako je obaveza, od uzimanja abdesta za obavljanje namaza. Šejhul Islam rahimehullahu ta'ala kaže, svako onaj kome je dozvoljeno klanjati tejemumom, bilo da je zbog čunupluka ili zbog toga što nema abdesta, dozvoljeno mu, kaže, i učenje Kur'ana mimo toga i doticanje mushafa i slično tome. Tako znači da nema zapreke kada je čovjek
kada ima opravdanje, da uzme tejemum i da nakon toga dotiče mushaf i on se tretira kao osoba koja ima abdest. Potom imamo pitanje nošenje Kur'ana u neprijateljsku zemlju. Kada musliman putuje u neprijateljsku zemlju, zabranjeno mu je nositi sa sobom mushaf ili Kur'an. Ukoliko postoji opasnost da će neprijatelj oskrnaviti Kur'an. Imam Nevovi kaže, učenjaci su složni u mišljenju da je zabranjeno prilikom putovanja u neprijateljsku zemlju ponijeti sa sobom mushaf. Iz bojazni kaže da ne dođe u ruke neprijatelja. A Ibn Omar prenosi da je poslanik, ali sam rekao, u jednom hadisu kaže, jer kaže nisam siguran da Kur'an neće biti oskrnavljen. Došlo je u hadisu tako da je poslanik sam zabranio da se nosi mushaf u neprijateljsku zemlju, se nosi Kur'an u zemlju gdje je neprijatelj, i onda je rekao, kaže, da ga ne bi neprijatelj oskrnavio, i kaže poslanik sam u jednoj predaji kaže, ja se bojim da, ili nisam siguran da neće Kur'an biti oskrnavljen. Pa je zabranjeno unijeti mushaf u neprijateljsku zemlju ukoliko postoji mogućnost da neko skrnavi Allahovu knjigu, da je uzme od čovjeka, baci je na patos, ne znam, pogazi je, pocijepa je, baci je u smeće i slično tome. U tim slučajima, naravno, je poslanik sa osam zabranio tako da se nosi Kur'an u neprijateljsku zemlju, jeli, iz poštovanja prema Kur'anu. Međutim, ako ne postoji ta opasnost, iako je to neprijateljska zemlja i imaju nekakvi zategnuti odnosi slično tome, da ne kažem rat i slično tome, međutim neće niko dirati u mushaf i mogućnost je isključena ili gotovo da ne postoji, onda učenjaci neki kažu nema smetnje da se putuje s mushafom u neprijateljsku zemlju, jer neće doći do onoga zbog čega je zabranjeno je li bilo putovanje sa mushafom. A to je da je li da bude mushaf da bude je li oskrnavljen. A nakon što je naveo mišljenja islamskih učenjaka u vezi s ovim pitanjem, Imam Tahawi kaže najispravnije od svih mišljenja jeste mišljenje da je čovjeku dozvoljeno ponijeti mushaf i nositi ga u neprijateljsku zemlju ako je siguran od neprijatelja, znači da ga neće oskrnaviti. I to je mišljenje odbroj Imam Ibn Hibban i drugi učenjaci. Tako da nema smetnje, znači, putovati, govorimo o zemlji, znači neprijateljskoj, gdje su odnosi krajnje zategnuti ili je u ratu i slično tome, pa je dužno, znači, u tom slučaju izbjegavati sve što bi moglo dovesti do skrnavljenja časti Kur'ana ili do skrnavljenja Kur'ana. Pitanje stavljanje mushafa pod glavu. Da li je dozvoljeno staviti mushaf pod glavu? Uzvišeni Allah, tebareke ve teala, je objavio Kur'an da bude vodilja, da bude svjetlo, da bude uputa čovječanstvu. I ljudi su dužni poštivati Allahova znamenja na zemlji. A naročito Allahovu knjigu, kao jedno od najvećih znamenja, najveličanstvenije znamenje na zemlji je Allahova knjiga koju je objavio ljudima. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže zalik ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Kaže to je tako, pa onaj ko poštuje Allahova znamenja, to je znak bogobojaznosti srca. To je znak bogobojaznosti srca. Stavljanje Kur'ana pod glavu kao jastuk kada čovjek odmara ili kada spava, krajnje je pogrdan čin. Brojni učenjaci su ovaj postupak smatrali haramom, budući da se time skrnavi čast Allahove knjige i pokazuje se izrazito neprimjeran odnos prema Kur'anu. I od učenjaka koji su jasno kazali da je zabranjeno koristiti mushaf u svojstvu jastuka ili kao jastuk, su Ibn Aqil, Ibn Al-Qayyim, Zerkeši, Sujuti, Ruhajbani, Al-Buhuti, Ibn Hajar, Al-Haytami, dok Imam Nevovi ovo mišljenje pripisuje šafijskim pravnicima općenito. Znači, otvoreno, znači jasno su kazali da je to zabranjeno. Da se to znači ne smije, či da se radi ni o kakvom mekruhu, nego znači da se radi o zabranjenom postupku. Dok Imam Ibn Kasim tvrdi da je zabranjeno staviti mushaf pod glavu, iako se čovjek, kaže, pribojavao da će mu neko ukrasti mushaf.
Znači, postoji bojazan da neko ukrade mushaf, čega ni tad ne smiješ staviti pod glavu. Naravno, tu bi se dalo diskutovati. Mi smo kazali ranije da je dozvoljeno ući u toalet s mushafom ako bi postojala mogućnost da neko ukrade mushaf. To je znači pitanje ijtihada. Ne postoje za to jasni dokazi. Ako bi postojao razlog da čovjek sačuva mushaf da ne bude ukraden, to bi već imalo tako mjesta da se kaže da je to dozvoljeno. U protivnom, osnova je znači da je zabranjeno mushaf stavljati pod glavu i da je to krajnje neprimjeran postupak. Hasan al-Basri je govorio, kaže, nemojte koristiti Kur'an kao jastuk. A Imam Neovi kaže, rahimehullahu ta'ala, učenjaci kažu, haram je staviti mushaf pod glavu. Ne samo to, kaže, već je zabranjeno staviti neku od naučnih knjiga pod glavu. Naravno, oko naučnih knjiga bi se dalo diskutovati, ali iz poštovanja prema znanju, Kur'an definitivno ne može i ne smije staviti pod glavu. A što se tiče naučnih knjiga, nema sumnje da je to preče bolje izbjegavati iz poštovanja prema, znači, onome što sadrže te knjige, a to je znanje koje se tiče tako Kur'ana i sunneta. Imamo mi jedan čak hadis od poslanika, koga bilježi Imam Tabarani, u kome se kaže da je poslanik, kaže, o sljedbenici Kur'ana, ne pravite od Kur'ana jastuk, već ga istinski učite i danju i noću. Postoji hadis, znači iz koga se može razumjeti ovo o čemu govorimo. Međutim, citirani hadis, on je slab u osnovi. Znači nije ispravan, to je jedno. A drugo, on se ne odnosi opće na pitanje o kome govorimo, nego se tiče da hadis podstiče ljude da uče Kur'an i danju i noću i da ih spavanje ne odvrati od učenja Kur'ana. To je znači cilj, da se kaže, ili poruka ovoga hadisa, a nije znači ovo o čemu govorimo, a to je zabrana stavljanja Kur'ana pod glavu u svojstvu jastuka. Zabranjeno je također naslonit se podlakcu na mushaf, da čovjek sjedne i da tako da se nasloni na mushaf i slično tome. To su sve neprimjerni postupci, to sve odudara i nije u skladu s poštivanjem Allahove knjige i njegovog govora. Nakon toga dolazi nam pitanje ljubljenje mushafa. Ljubljenje mushafa. Islamski učenjaci imaju različita mišljenja u vezi s ljubljenjem mushafa. Većina učenjaka smatra pohvalnim da čovjek poljubi mushaf analognu ljubljenju Kjabe. Odnosno analogno ljubljenju crnog kamena. Prosto. Znači kako je dozvoljeno poljubiti crni kamen, o tako o čemu se navode vjerodostojna predanja od poslanika, sosani od Selefa i tako dalje. A i u vezi s čim nema razilaženja među učenjacima, kažu Kur'an je vrijedniji od crnog kamena. Pa je Kur'an preče poljubiti nego crni kamen. Ovaj postupak nije bio posebno poznat u vrijeme prvih generacija. Iako je njihova ljubav nadmašila definitivno našu ljubav u pogledu Kur'ana. Pa bi preče bilo kazati da ovaj postupak ne treba upražnjavati, ne treba ljubiti Kur'an, jer to nisu činile odabrane generacije. Pa je preče i bolje to ostaviti. A Imam Ahmed i Ibn Tejmije kažu da im nisu poznata predanja od ispravnih prethodnika u vezi s ovim pitanjem. Nije bilo poznato to među učenjacima da je neko ljubio Kur'an. Danas imate običaj u nekim zemljama, ako mushaf ispadne na zemlju, čovjeku obavezno uzme, ako ga poljubi, ga stavi ga na čelo i tako dalje. Nije to sve došlo u predanjima od selefa. Mushaf može čovjeku ispasti. Može mu ispasti. Nije to ciljao, nije ciljao time poniženje mushafa, nije skrnavljenje mushafa i slično tome. Nema znači grijeha u tome i nema potrebe nakon toga da ljubi mushaf i da ga stavlja na čelo i slično tome. Ti postupci znači nisu osnovani. Navodi se u knjigama historije kod imama Ibn Kesira u El Bidaje on Nihaje da je poznati tabin Ikrima Ibn Abi Džehl da je ljubio
Musaf je plakao i govorio riječi gospodara moga, riječi gospodara moga. Ovo je postupak tabijina. Ovo je postupak tabijina. I riječi tabijina nisu izvor šerijata. To je jedno. S druge strane, ova predaja kao u ovoj formi u kojoj je spomenuta nije zabilježena u hadijskim zbirkama. To se navodi u knjigama historije, bez lanca, prenosilaca, onako spominje se. A od Ikrime, rahimehullahu teala, u radija anhu je zabilježeno sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je uzimao Kur'an i stavljao ga na svoje lice, stavljao Musaf na svoje lice i govorio knjiga moga gospodara, knjiga moga gospodara. Ali se u toj predaji ne spominje da je ljubio Musaf. Znači, nemamo od ashaba i od tabina ništa pouzdano, od ashaba ništa definitivno, od tabina imamo od Ikrime samo ovaj predaju da je ljubio ovaj Mushaf, ali da ga nije predaju da ga je stavljao na obraz, ali da ga nije ljubio. Što ukazuje da ovaj postupak nije bio poznat kod najboljih muslimana. Naravno, neće se kazati da je ljubljenje mushafa haram i tako dalje, to ne znam da je rekao neko od islamskih učenjaka, nego oni se razilaze da li to treba činiti ili ne treba činiti. Da li je preče poljubiti mushaf ili je preče ostaviti ljubljenje mushafa. Budući da to nisu praktikovali najbolji, smatram da je to preče ostaviti i da je to preče ne činiti. Imamo pitanje spaljivanje i zakopavanje starih mushafa. Mushaf koji se ne može iz određenog razloga više upotrebljavati, treba zakopati u zemlju ili ga eventualno spaliti. Kada je sakupio jednu verziju mushafa, Osman radijallahu anhu, on je naredio da se drugi mushafi koji je bilo kod ashaba spale. Sakupljena je znači jedna verzija i naredio je da se ostale verzije spale, tako je zabilježio imam Buhari u svome sahihu. Kaže Musab ibn Sad, rahimahullah ta'ala, kaže u vrijeme kada je Osman popalio mushafe, brojnim ljudima je, kaže, taj postupak je bio, oni smatrali taj postupak pohvalnim i nisu ga osudili. Znači, složili su se sa Osmanom i njegovim postupkom, a sahabi u to vrijeme kada je to Osman radijallahu ta'ala anhu uradio. Čak je Alija govorio, kaže, da to nije Osman uradio, kaže, ja bih to uradio. Ja bih, kaže, popalio. Pa je, znači, složili su se na jednom mushafu, na jednom primjerku, znači mushafa, i to će biti primjerak, znači, nakon koga će se, naravno, nije bilo različitosti u smislu da je, jel tako, je svako od ashaba imao nešto od jedan dio mushafa imao pri sebi. Pa su nakon toga, znači, ashabi se složili na mushafu, na način kako ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poredao, bilo da je red poredak sura, a naročito poredak ajeta, taj i taj ajet, stavite na to i to mjesto, i to i toj suri, posle tog i tog ajeta, znači, tako da je Kur'an, znači, originalan, jel tako, sačuvan, od njegove objave do današnjih dana i tako će ostati do sudnjeg dana, jer je uzvišeni Allah, jel tako, azzawajal obavezao se da će čuvati on mushaf. Pa kada mushaf, ako smijemo kazati, dotraje, ne bude više za upotrebu, njega je dozvoljeno, znači, spaliti ili ukopati. Imam el-Bejheqi kaže, ko ne želi koristiti određeni primjerak mushafa, može ga, kaže, spaliti. Tako je postupio Osman i nijedan, kaže, ashab nije osudio njegov postupak. Nijedan se, znači, ashab nije protivio onome što uradio Osman radijallahu ta'ala anhu. Imam Ahmed smatra da je dotrajali mushaf da ga treba zakopati u zemlju. Jer se navodi da je Ebu Džauza da je dotrajali mushafe ukopavao u zemlju. I na pitanje u vezi sa mushafom, čiji su listovi dotrajali ili su pocijepani, šehol Islam Ibn Tejmija odgovorio, kaže, stari mushafi koji se ne mogu više koristiti zbog dotrajalih ili pocijepanih listova, kaže, treba zakopati u zemlju na odgovarajućem mjestu.
zakopati, znači u zemlju, kaže kao što se vjernici ukopavaju nakon smrti. A imam Sujuti kaže, ako se spale stari Kur'ani, kao što je to učinio Osmar radijallahu anhu, kaže, lijepo se postupilo. Paljenje, kaže, bolje od sapiranja mastila. Jer tako nekada je bilo mastilo, pa kada dođe voda na mastilu, to se sapere. Kaže, bolje je da se spale nego da se sapira mastilo. Stalni kolegi u vezi s pitanjem starih i pocijepanih dotrajalih musafa kaže, zakopaće se na odgovarajućem mjestu koje nije izloženo prolazu ljudi ili odlaganju smeća ili će se, kaže, spaliti kao što učinio Osman radijallahu ta'ala anhu. Znači, bilo da ih spalimo ili da ih ukopamo na adekvatnom mjestu, sve je to dozvoljeno, znači, na takav način se, znači, izbrinjavaju, jeli, stari dotrajali mushafi. Kaže šejh Al-Fauzan, ukoliko mushaf bude pocijepan ili dotrajao, kaže, može se spaliti ili se može zakopati na neko čisto mjesto. Oba postupka su, kaže, prenesena od poslanikovi ashaba. Znači, od selefa je bilo poznato i jedno i drugo. Naravno, kada se mushaf spali, ponekad može biti stranica da je spaljena, ali ostaju ajeti vidni. Znači, ajeti se i dalje mogu čitati. Jednostavno, ostanu, znači, tragovi ajeta i može se i dalje čitati, pa je onda dobro da se znači, to sve, jeli, dobro isitni nakon paljenja, tako da se ne mogu više ajeti, jeli, da se više ajeti ne mogu, jeli, više čitati. Nije isključena mogućnost uništavanja starih mushafa s posebnim mašinama koje su namijenjene za rezanje papira. Pa ako je moguće mašinu tako podesiti da u potpunosti, znači, isječe list i da više se ne poznaju, znači, ni slova, ili da nema više riječi nikako, nego je, znači, tako isitjeno, to bi se isto smatralo na neki način, jeli, uništavanjem Kur'ana i moglo bi se pribjeći tom jeli, načinu uništavanja, ali naši prethodnici nisu govorili o tome, jeli, iz razumljivog razloga, budući da je se mašina tako pojavila u naše vrijeme. Nije ispravno samo pocijepati rukom stare listove i tako dalje, ne, nego treba, znači, da ga u tom slučaju, ako nema mašine, treba ga spaliti ili treba zakopati mushaf, znači, na odgovarajućem mjestu. Vješanje mushafa na određena mjesta. Kada je riječ o vješanju mushafa na određena mjesta, to nisu činili muslimani iz odabranih generacija. Mnogi ljudi su pristupaju mushafu, Kur'anu, emotivno. I njihova veza sa Kur'anom je emotivna. U smislu da se mushaf pokrije, da se pazi, da se čuva, da je na nekom visokom mjestu i tako dalje. I to je sve lijepo i pohvalno. Međutim, taj kontakt sa mushafom zbog koga je mushaf objavljen, kod mnogih ljudi gotovo da ne postoji. A to je da uče, da izučavaju Kur'an, da uzimaju pouke i poruke iz njegovih ajeta i da rade shodno Kur'an. Naćemo tako neke od selefa koji su prezirali poput Seurija, koji je prezirao, znači, da se mushaf vješa na određeno mjesto. Nakon toga imamo pitanje ispisivanje kur'anskih ajeta po zidovima. Ispisivanje kuranskih ajeta po zidovima. Ispisivanje kuranskih ajeta po zidovima i vješanje različitih levhi s kuranskim ajetima i surama nije pohvalan postupak. Ovaj postupak nije naišao na posebna odobravanja kod islamskih učenjaka. I to kod islamskih učenjaka iz 4 pravne škole. Spomenut ćemo sada ukratko po par izjava samo iz svake pravne škole šta su govorili u vezi s vješanjem mushafa ili spisivanjem mushafa po zidovima. Što se tiče hanefijske pravne škole, kaže veliki hanefijski učenjak, imam Ibnul Humam, kaže, pogrdno je ispisivanje Kur'ana i Allahovih imena na dirhemima, mihrabima, zidovima i prostirci. Pogrdno ispisivanje.
A imam Ibn Nuđejm kaže da se navodi u nekim hanefijskim dijelima, kaže nije lijepo ispisivati Kur'an po mihrabu i zidovima. Može desi da to padne na zemlju, da bude skrnavljeno i tako dalje, da bude gaženo nogama i slično tome. A imam Ibn Abidin kaže da u nekim hanefijskim dijelima stoji pokuđeno ispisivanje kuranskih ajeta i Allahovi imena na dirhemima, dirhamima, mihrabima, zidovima, prostirci i tako dalje. Znači vidimo da su hanefijski učenjaci to smatrali pokuđenim, da to nisu to smatrali lijepim postupkom. Što se tiče malikijske pravne škole, imam Kurtubi kaže od svetosti Kur'ana jeste da ne bude ispisivan po zemlji ili po zidovima. Naravno, po zemlji je još pogrdnije kud se prolazi i tako dalje, to je jasno. A i zidovima, kaže, kao što se čini, kaže, u današnjim džamijama. Znači, u vrijeme imama Kurtubija, on je umro 671. hidžreske godine, znači, ljudi su ispisivali, jel tako, ajete po džamijama i to je ostao, jel tako, adet do dana današnji. Međutim, vidimo da islamski učenjaci to nisu smatrali posebno pohvalnim postupkom. Dok imam Muhammed el-Maghribi, el-Maliki, malikijski učenjak, kaže treba zabraniti, kaže, uklesavanje kuranskih ajeta i Allahovih lijepih imena, jer taj postupak, kaže, može rezultirati skrnavljenjem Kur'ana. Kao što, kaže, treba zabraniti njihovo uklesavanje u zid. Isto je tako rekao Derdir, kaže, uklesavanje kuranskih ajeta je pokuđeno i ovaj postupak, kaže, rezultira skrnavljenjem Kur'ana. Kaže, naročito uklesavanjem kuranskih ajeta i Allahovih imena u zidove. Što se tiče šafijske pravne škole, imam Nevovi kaže, prema mišljenju učenjaka našeg mezheba, pokuđeno je uklesavanje kuranskih ajeta i Allahovih imena na zidove i njevo ispisivanje po odjeći. A u drugom svom dijelu imam Nevovi kaže, pokuđeno je, kaže, ispisivanje Kur'ana po odjeći i zidovima, bez obzira na to da li se radilo o džamiji ili o drugim objektima. Znači u džamijama, u kućama, gdje god da se ispisuje, nisu to smatrali su to pokuđenim, jeli, islamski učenjaci. Isto tako, kaže, imam Šerbini i drugi učenjaci šafijski, Šervani i drugi koji kažu pokuđeno ispitivanje Kur'ana, kuranski ajeta po zidovima i plafonima i tako dalje. I oni jasno spominju šafije. Bilo je se radi o džamije, drugi možda će neko kazati u redu, u kući da, ali u kući nećemo ispisati. Ali u džamijama mora biti nešto ispisano. Ne, oni spomenuli da to nije lijepo ni u džamijama ispisivati. Naročito ako je ispred, je li tako, klanjača, to odraća pažnju, može neko dići glavu, početi čitati, gledati u lijepu kaligrafiju i tako dalje, pa mu to može odvratiti njegovu pažnju i pozornost od namaza. Pa su tako, znači, imam isto to Sujuti spominje od šafijskih učenjaka, kaže da su smatrali pokuđenim pisanje ajeta po zidovima i njihovo ispisivanje po plafonu je, kažu, još pogrdnije. Što se tiče hanbelijske pravne škole, imam Ahmed je upitan u vezi sa zavjesom na kojoj su ispisani ajeti. Pa je rekao, ne treba vješati nešto na čemu je ispisan Kur'an. Ne treba vješati nešto na čemu je ispisan Kur'an. To nije za vješanje. A Imam el-Buhuti kaže, pogrdno je ispisivanje Kur'ana po zavjesama i paravanima i po svemu gdje bi Kur'an mogao biti skrnavljen. Pa su tako, znači, spominjali, i to spominje isto šejh el-Feuzan, kaže, što se tiče vješanja kuranskih ajeta, po zidovima to ne treba činiti. Jer, kaže, nije istučno da to bude i zabranjeno. Nije istučno da se to i zabrani. Pa je Šejh el-Feuzan ovdje otišao čak jedan stepen dalje da to može biti i zabranjeno. Jer, kaže, to nije bila praksa prvih generacija da ispisuju ajete po leuhama i potom to vješaju po zidovima. Tako da je to preče ne činiti. A kažem opet, teško bi bilo kazati da je haram, ali vidimo da su učenjaci četiri pravne škole otprilike jedinstveni, ili imaju približno ista mišljenja u vezi s propisom, jel tako, vješanja
leuhi na kojima su ispisani, jel tako, ajeti ili ispisivanja ajeta po zidovima i slično tome, da to ne treba činiti. Da je preče da se to ne čini i da je preče, znači, ostaviti taj postupak, tim prije što to nije bila praksa, jel tako, najboljih muslimana kroz generacije islama. Mi ćemo se zaustaviti na ovom mjestu, a u našem narednom predavanju ćemo, inša Allah, htjela govoriti, nastaviti govoriti u vezi s propisima koji se tiču mushafa, i prvo o čemu ćemo govoriti je pitanje korištenje izraza mali mushaf. Molimo stvoritelja tebarek teala da nas uputi na ono što je najispravnije, da nas sačuva iskušenja, da nas pouči našoj vjeri i da nas proživi u društvu s našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve selleme, iskrenim dobrim šehidima. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.